Dobrodošli nazad u Dan uživo. Za dva dana ćemo znati da li je Evropska komisija skinula Srbiju sa liste zemalja osumnjičenih za nelojalnu konkurenciju u trgovini čelikom. To saznaje N1 iz izvora u Evropskoj komisiji. Koliko su mere protiv jeftinog čelika iz Kine uticale na poslovanje u Srbiji? Šta je moglo da pokaže nadziranje Brisela Srbiju proteklih nekoliko meseci? I da li bi mere mogle da budu oštrije? Gost je Medana, konsultant za strana ulaganja Mahmud Bušatlija. Dobar dan i hvala što ste s nama. Dobar dan. Eto, čuli smo da ćemo za dva dana da saznamo da li smo mi uopšte pod tom istragom ili ne. Do sad smo mogli da čujemo više puta uveravanja da Srbija nije obuhvaćena istragom Brisela o kineskom dampingu. Šta mi uopšte znamo o ovom pitanju? Pa vrlo malo znamo. U suštini ne znamo prvo pod kojim uslovima je prodata ta imovina Kinezima. Na koliko vremena uopšte ne znamo ništa, ali to je u stvari u posljednjih 25 godina ne znamo kako izgledaju ugovori o prodaji kapitala državnog ili podržavljenog kapitala. Ovdje je slučaj da Evropska komisija je kroz svoje organe jedno vrijeme nadzirala šta se dešavalo u vrijeme kad je bila ta neka profesionalna uprava nekih strana, neka kompanija holandska, kad je vršila samo management nad željezarom. To su nešto gledali zato što je to bilo dosta nekih, da kažemo, čudnih nabavki materijala od iste firme koja i vrši management. Tako da se istraga na to, odnosno to posmatranje njihovo na to odnosilo. Što se tiče generalnog odnosa Evropske unije prema kineskom čeliku, to je pod jednim stalnim nadzorom. Meni se čini da tu ima dosta politike jer nikada nisam uočio neke velike razlike u cijeni između kineskog čelika i evropskog čelika na evropskom tržištu. To su bile dnevne fluktuacije i onoliko koliko tržište može da podnese te razlike u cijeni. Ali u suštini to nikada nije bilo toliko niska cijena kineskog čelika da bi se ona mogla smatrati dampingom. Međutim, Evropa, naročito u kriznim momentima u koje je napuštaju od 2008. godine, pokušava i da se tim protekcionizmom štiti od stranih proizvoda. Jedan od tih stranih proizvoda koji je, da kažemo, dosta dominantan u Evropi jeste kineski čelik. Ali naša čeličana, kad bi radila punim tim planiranim kapacitetom, dakle da je nadograđena sa nekih 1.700.000 na 2.000.000 tona, kao što se pričalo prije prodaje Kinezima, da je to cilj, ta 2.000.000 su beznačajna u odnosu na 70-80.000.000 tona koliko Kinezi izvoze u Evropu godišnje. Tako da čak možda i više izvoze. Sa tendencijom da izvoze više čim prođe kriza. Jer kriza pogađa građevinarstvo, ovi naši limovi su naročito, mislim, oni se upotrebljavaju najviše u građevinarstvu. Sada ono što me interesuje je da li stavovi Evropske unije mogu na bilo koji način da utiču na kineske planove sa železarom u Smederevu? Pa ja ne vjerujem. Meni se čini da je, ne znam šta je u ugovoru, ne znam šta je strategija kineska, ali čini mi se da kad pogledate šta Kinezi sve treba da rade kod nas, čini mi se da je to jedan logistički potez, da se kupi željezara koja će pratiti njihove radove ovdje u Srbiji. Samo treba da se podsjetimo da kad je most preko Ade rađen, radili su ga Austrijanci, ali sav čelik je bio iz Kine. Kad je rađen most preko od Zemuna do ničega, preko Dunava, isto tako su Kinezi svoj čelik upotrebljavali, ali je to sve dolazilo iz Kine. Sad, kad oni imaju već vrlo, da kažem, razvijene odnose u vezi sa koridorom 11 i povezivanjem kroz Šumadiju koridora 11 i koridora 10, tu su već najavljene desetine mostova, ne toliko velikih. Jedan veliki će biti preko Save između aerodroma i Obrenovca. Posle toga imate čitav niz manjih mostova, imate prolaze ispod autoputeva, imate one graničnike na autoputu, sve to taj čelik koji se tu proizvodi. I daleko je lakše logistički naručivati čelik dva dana ranije od svoje željezare koja je udaljena od 200 km, nego 6 mjeseci ranije naručivati čelik koji treba da se napravi i pošalje iz Kine da bi došao ovam. Koja je perspektiva takvih investicija u infrastrukturu kineskih
pa da možemo da nekako vidimo kakvi su im planovi sa Smederevskom železarom? Pa iskreno govoreći, mene nimalo ne bi iznenadilo da oni imaju neki terminski ugovor poput Fijatovog, dakle da imaju opcije u određenim terminima da napuste fabriku, zavisno od toga šta rade, ili ostaju ovdje ako prošire posao. Za sada im ide jako dobro, jer oni praktično ulažu u svoj razvoj. Jel? Pa čak i čelik koji će iz Smedereva prodati svojim firmama koje ovdje rade koridor 11 ili most preko Save, on će biti plaćen devizama, jer je finansiran od strane njihove Exim banke. Mi smo dužni njima dati dolare za ono što oni ovdje trguju za dinare. Jel? Tako da, volio bih vidjeti taj ugovor da vidim kakva je izvjesnost. Ali, ukoliko je to ovo što se meni čini da jeste, da je to logistički potez da se kupi jedna željezara koja treba da prati radove koje izvršavaju ovdje Kinezi, to će trajati onoliko koliko oni imaju ovdje posla. E sad, što se tiče odnosa Evropske unije i Kine, pa prelamanja preko Srbije, koliko je tu Srbija bezbedna politički, odnosno u kakvu političku situaciju Srbiju kao aspiranta za članstvo u Evropsku uniju stavlja, a ujedno i zemlju koja dosta zavisi od velikih kineskih investicija? Pa, iskreno govoreći, ne zavisimo mi od kineskih investicija. Mi smo zavisni od duga prema Kini, jer nisu investicije kineske to što Exim banka kineska, znači Export-Import banka, ulaže u razvoj kineskih preduzeća, a ne naših. Jer oni nisu došli ovdje osim željezare koja, čini mi se, isto, u istom je tom paketu. Oni nisu ništa investirali za svoje potrebe. Oni samo nama daju kredit da bi mi neke svoje investicije izvršili. Bojim se da te investicije nisu profitabilne do te mjere da mogu opravdati uopšte izgradnju takih, naročito autoputeva, jer je to vrlo pretenciozno praviti autoputeve tamo gdje nemate veliki promet, odnosno gdje nemate veliku gustoću naseljenosti koja opredjeljuje uopšte da možete autoput da radite. Kod nas je to naročito taj južni krak, taj takozvani koridor 11 koji nije zaveden kao koridor evropski, to smo mi izmislili da se zove koridor 11, on prolazi praktično kroz vrlo slabo naseljen kraj i Srbije, pa kroz Sandžak i naš i crnogorski, nema više nikakve gustoće naseljenosti koja bi opravdala autoput. Ali ono što ste pitali, mi jesmo u jednoj vrlo neugodnoj situaciji gdje se od nas očekuje da se nekako osvrnemo samo i isključivo na evropsko tržište. Ja se bojim da evropsko tržište više uopšte nije koherentno do te mjere da ga možemo smatrati jedinstvenim tržištem. Potresi su od ekonomskih do političkih pokazuju da čak se i ne nalazi, ne naslučuje se mogućnost da oni izađu iz te krize koja samo mijenja oblike, a traje od 2008. godine. Povrh svega, sad su se otvorile i neke, da kažemo, pandorine kutije su se malo povećali sti otvori na toj kutiji, pa to sve prelazi u jednu sferu oštrog političkog sukoba unutar same Europe. Mi, i da je sve idealno u Europi, morali bi da vodimo računa da ne stavljamo sva jaja u jednu korpu. Dakle, mi bi morali da imamo daleko tješnije odnose i sa Kinom i sa Rusijom, odnosno ne sa Rusijom kao Rusijom ili federacijom, nego sa tom Euroazijskom asocijacijom, dakle Rusija i Centralna Azija. Jer to su buduća velika, ona su već velika tržišta za nas i mi ne možemo tamo, Bog zna šta, da uradimo. Ali ako imamo neku perspektivu razvoja naše industrije prije svega, onda možemo malo konkurentniji da budemo i na tim tržištima. U svakom slučaju moramo nekako, da kažem, igrati tu taj balans, održavati između Europe koja obećava, a ne daje mnogo šansi da se nešto popravi, sa jedne strane, i sa druge strane neka tržišta koja su, da kažemo, sve može da prođe na tim tržištima, jer to su tržišta koja su u razvoju. Dakle, oni mogu da prihvate sve što mi možemo da ispratimo prema njima. Međutim, tu smo slabi, to se pokazalo. Mislite, manje su zahtjevna od evropskog pa ne, tržišta? Čak su i zahtjevniji. Rusi, recimo, imaju daleko rigoroznije
propise u vezi hrane. I to se vidjelo na tome da jedan dio hrane koji mi izvodimo vraćaju nam nazad. Mislim na mnogo veći stepen obrade. Dakle, zašto bi mi sirove jabuke prodavali bilo kome, kad možemo da napravimo džem odličan, ili ko zna šta sve još drugo. Ali to podrazumijeva jednu ozbiljnu industrializaciju zemlje prije svega, da bi mogla da proizvodi više i osnovnih tih poljoprivrednih i osnovnih proizvoda. I recimo da Kini ne izvozimo rudu, nego da izvozimo već obrađen metal. E sad, kad ste već spomenuli Kinu, pa da se vratimo na železaru u Smederevu, zanimljiva informacija danas. Ministri za rad i socijalno pitanje i zdravlje, Zoran Đorđević i Zlatibor Lončar, razgovarali su sa ambasadorom Kine Li Manchangom i direktorom HBIS grupe Srbija Songom Sihajem o problemu bolovanja u železari u Smederevu i dogovorili mehanizme kontrole. Đorđević je rekao da je problem bolovanja neretko predmet zloupotrebe, a ambasador Kine je zahvalio ministrima na blagovremenoj reakciji i adekvatnom rešenju problema. Kako vama ovo izgleda? Pa, izgleda mi kao prava saradnja između dvije države. Ali koji je to problem bolovanja u jednoj kompaniji rešava se na ministarskom, ambasadorskom nivou? Pa to se rješava kad imate ugovore koji su van, praktično van našeg zakonodavnog okvira. Onda se mora politički to rješavati. I onda se rješava na taj tradicionalni način, malo, da kažemo, komunističke zaostavštine ovdje i aktuelni komunizam u Kini, onda se tako nađu političari i dogovore kako će tržište da funkcionira. Ali nismo čuli sindikate o ovom problemu? Pa ja nisam siguran da ima sindikata uopšte. U takvim situacijama gdje vi imate neki međunarodni ugovor koji reguliše te odnose, kao i sa Fiatom, evo imali smo nedavno ovaj slučaj njihov, gdje su neki sindikati nešto dogovorili sa menadžmentom, a radnici nisu znali ni koji su sindikati, ni koga zastupaju. Tako da nije se začuditi što se tako rješavaju ti problemi, jer način na koji se uopšte prodao taj kapital državni, Kini, u samoj željezari, može biti ko zna kakav. E sad, problem bolovanja, da bude toliko velik da se na ovom nivou rešava, da li ukazuje na neki veći problem ili zloupotrebe ovom bolovanju? Pa sumnjam. Bilo kakva povreda radnog prava ili? Pa da vam kažem, tu možda se radnici malo uzbude kad nemaju ona prava koja su imali ranije. Možda su neka prava im stornirana tim ugovorom. Pa sada treba da i oni shvate da više nemaju ta prava, pa onda se bune, pored ostalog, i na taj način što uzimaju bolovanja. Ali ne znam na koji način, osim da ministar zdravlja uvede jedan normalan sistem kontrole da li neko može ili ne može se proglasiti bolesnim, i to će riješiti problem. E sad, jedna informacija koja nismo se toliko bavili u medijima u julu 2017. Dakle, ove godine, navodno su tražene izmene zakona o radu. Kineska strana je tražila radi lakšeg otpuštanja radnika. Sad, to je slobodno tumačenje. Nalazimo se u situaciji da teško dolazimo do strateškog partnera kada su u pitanju velika preduzeća opterećena dugom ili neprofitabilna ili sa viškom radnika. I sad, ukoliko investitor drastično smanji broj radnika, da li je onda takav model spasavanja radnih mjesta uopšte svrsishodan? Pa nije. Normalno da nije. Mislim da kod nas inače rješavanje nezaposlenosti ne ide Bog zna kako, jer mi smo već definitivno postali destinacija, odnosno zemlja jeftine radne snage, možda čak i najjeftinije u Evropi. Problem je... Možda to je jedini put koji možemo da... Pa nije, to mam posla. Pa kad bi nam to bio jedini put, ne bi imali nikakve budućnosti. Jer mi moramo da razvijemo drugi pristup svemu tome. Moramo da imamo investitore koji će ulagati trajno, ne te strateške partnere, jer je opasno imati strateškog partnera. Ako neko dođe, ne kao investitor, znači ne uloži pare u vas, nego dođe da manipuliše istim poslom koji radi kod kuće, onda vi nikada niste sigurni kad ćete mu zasmetati. Recimo, mi smo imali momenata kad su željezare, cementare, kad su, da kažemo, zbog opšteg interesa tih velikih vlasnika tih cementara ovdje proizvodile manje nego što su mogle da proizvode. I to je dovodilo i do otpuštanja radnika i prinudnih odmora i svega što bi smanjilo troškove, ali samo zato da se smanji proizvodnja u regionu da bi neka druga cementara mogla da skuplje prodaje svoj artikal.
E sad, i da zaključimo sa železarom, kakva je globalno budućnost industrije čelika? Svesni smo da se sve manje proizvodi u svetu, pretpostavljam da je to posljedica manje potražnje, odnosno manje cene. Gde bi železara Smederevo mogla da bude za 5 ili 10 godina? Pa to je teško reći. Ona je suviše mali igrač, ona će pratiti trendove, da kažem, i zavisi će od trendova. Ono što moramo imati u vidu jeste da se u Kini smanjuje obim proizvodnje čelika. Iz dva razloga. Jedan je prosto zato što su oni na tržištu jeftiniji od ostalih i imaju mesa da malo pojačaju cijenu na taj način što će smanjiti proizvodnju. Drugo je promjena njihove ekonomske politike. Oni su 5 godina najavljivali promjenu politike i upozoravali svijet da su spremni i napokon su prije godinu i pol dana i krenuli sa tim procesom, a to je bacili su težište sa proizvodnje na potrošnju. To znači smanjit ćemo proizvodnju, naši proizvodi će postati skuplji, pa ćemo onda imati para za potrošnju. I to se baš ne shvata dobro u svijetu, naročito u razvijenim zemljama, recimo Amerika non stop pledira da Kina je u teškoj ekonomskoj krizi. Ne, Kina ima najveći razvoj mogući na svijetu koji ne može niko da dostigne, iako ide na sporiji rast, jer im to konvenira. Ali zato Kina, koja je najveći proizvođač na svijetu, po proizvodnji je prva ekonomija na svijetu, a po GDP-u je druga. Iz jednog prostog razloga, što oni kad naprave iPhone, u svoj GDP upišu $50. Amerikanci koji prodaju taj iPhone koji je napravljen u Kini, oni upišu onih 750 eura ovih dolara kao u svoj GDP. Dakle, to je nešto što će se na tržištu relativno brzo, to se već pokazuje u nekim sferama i u čeliku će se to, pošto ne možete rigorozno onako sad odjednom prekinete proizvodnju, nego morate polako da gasite tu proizvodnju, ona će se smanjiti u Kini, samim tim će čelik nešto poskupiti. Ali će, da kažemo, konsolidacijom ove definitivno krize, kad se građevinarstvo vrati na one norme od prije 2006. 2007. još nema indikacija nikakvih da se to dešava, ali onog momenta kad počne građevinarstvo da malo napreduje, onda će čelika biti mnogo manje na tržištu nego što je sada. E sad, koliko se u to napredovanje očekivanog građevinarstva uklapa ideja koju često ističe i zagovara potpredsjednica vlade, ministarka Mihajlović, o pravljanju konzorcijuma građevinskih firmi iza kojih bi stajala vlada Srbije, što ne bi značilo pravljanje državne kompanije, već povezivanje najboljih domaćih firmi kako bi imali svog igrača za velike projekte? Pa ja nisam siguran da ono dovoljno zna o građevinarstvu da bi mogla da predlaže takve stvari, jer je potpuno besmisleno. Ako vi pravite konzorcijumi se prave na minimumu zajedničkog interesa. Kakav je interes vlade u tome? Da ima veliku građevinsku firmu. Ali ako je ne može kontrolisati, čemu onda ta firma? Dakle, naši zakoni moraju da budu, prije svega, građevinarstvo mora da se uredi malo bolje nego što je uređeno zakonodavno. Naši zakoni treba da imaju neku, da kažemo, neke stepenice u kojima ćete vi imati prema veličini firmi građevinskih će imati im pristup tržištu. Dakle, ne možete vi natjerati nekoga zato što vlada stoji iza te ideje, ne možete natjerati privatne firme da se udruže. One moraju da se udruže zbog nekog zajedničkog interesa. Zajednički interes se može iskazati u tome da firma, ukoliko ima preko 5000 recimo zaposlenih, ona može da se javlja kao glavni izvođač u državnim projektima. Ako nema 5000, ne može da se javlja. Dakle, onda natjerate ove privatnike kojih ima, ne znam, već imamo preko 20.000 registrovanih firmi u građevinarstvu, nijedna nema više od 300 zaposlenih. A nekad smo čitavo građevinarstvo imali, bar u Beogradu je bilo jedno 6 firmi koje su imale preko 10.000 zaposlenih. E sad, jedna od takvih firmi je i Energoprojekt koji se često spominje u centru ovakvih ideja. Zašto jednostavno ne podržati samo Energoprojekt u kojem god obliku da jeste? Energoprojekt se pogrešno shvata. Energoprojekt je inženjerijska firma. Ona ima nešto malo operative, ali daleko manje nego što je ranije imala. Ona nije klasična građevinska firma. Ona da bi nešto uradila mora da uzme podizvođače. Nema baš nekog velikog interesa da su ti podizvođači veliki iz jednog prostog razloga što veliki podizvođači su ozbiljniji, imaju dobru mehanizaciju i skuplji su u suštini.
sa manjim se može manipulisati mnogo više. Energoprojekt nema neku veliku perspektivu jer on je svoje vrhunce dosezao u Jugoslaviji kad je za sebe imao industriju kompletnu, pa kad je išao u Južnu Ameriku da pravi hidroelektrane, onda nije ništa kupovao na svjetskom tržištu, nego je odavde jeli, turbine nosio, sve što mu je trebalo kupovao je ovdje. Dakle, kad je bilo prije nekoliko godina, su se hvalili da su dobili ogroman posao negdje u Nigeriji ili tako negdje. 16 čitavih miliona dolara je koštala jedna trafostanica, trebali su da zarade na tome. Ali, vjerovatno su potrošili više od 16 da bi kupili trafostanicu koja se više ne radi u Jugoslaviji, nego su morali kod Siemensa da je kupe ili kod Kineza, možda su malo bolje prošli, da bi uopšte mogli da je ugrade tamo. Dakle, Energoprojekt više nema bog zna kakvu perspektivu. On ima, da kažemo, mogućnosti jedne srednje građevinske firme, građevinsko-inženjerske firme, ali ne nekih velikih kapaciteta. I sad za kraj moram da vas pitam još nešto. Danima se govori o izveštaju Fiskalnog savjeta, o projektovanim dugovima preduzeća u privatizaciji od 100 miliona evra za ovu godinu. Prvo, kako vam se čini taj dug? Da li je to sad neka masa koja se godinama smanjuje, povećava, ostaje ista? Pa čini mi se manjom. To je nekih 150 preduzeća sa 50.000 zaposlenih. Pa čini mi se manjom. Ako je to samo 100 miliona, to je 10% od onoga što se donedavno dešavalo, jer je preko milijardu su pravili gubitaka godišnje. Da kažemo, u tom gubicima nema neisplaćenih poreza zato što to nije za ovu godinu još stračeno. Da, ma dobro, ali neće to bitno. Najveći deo su dugovi prema struji, EPS-u i Srbijagasu. Pa znate kako, iskreno govoreći, ja nisam nikada vidio da je taj proces uopšte osmišljen i da je počeo proces konsolidacije javnih i državnih preduzeća. To se vuče negdje od 2003. godine, taj kad je krenulo to, se razmišljati o tome, ali nikada niko nije izašao sa jasnom definicijom šta i na koji način uraditi. Vrijeme samo može da donosi sve veću i veću štetu. Ta preduzeća su imala neki kapital prije 15 godina, u svakom slučaju veći nego sada. Bila su zanimljivija čak i za strani kapital, da smo tada otvorili negdje 2003. 2005. godine u tom nekom intervalu, da smo otvorili mogućnost javno-privatnog partnerstva i dali sigurnost privatnom kapitalu da uđe zajedno sa državnim kapitalom u razvoju javnih preduzeća. A davati sigurnost privatnom kapitalu, da li to model subvencionisanja? Ne, nikako. Subvencije su vrlo opasne. One remete tržište. Vi ako subvencionišete poljoprivrednike prema proizvodnji, onda subvencionišete svakog poljoprivrednika koji proizvede određenu količinu žita, recimo, i plaćate ga po proizvodnji žita. Ako vi počnete jedno po jedno preduzeće u nekom sektoru da subvencionišete, to je na štetu ostalih. Jer ako vi subvencionišete moje preduzeće, ja ću imati manju investiciju. Lakše ću je podnijeti čak i sa manjom cijenom. Ja mogu čak i sa dumping cijenom da vratim pare koje sam uložio zato što ste mi vi poklonili one druge pare. Ali ću zato oštetiti sve one ostale koje su za svoje pare radili investiciju. I to je jako opasno. Onaj model koji ja zagovaram godinama, ali nekako do sad nije bilo sluha za to, ja to razumijem zato što kod nas nema ljudi koji imaju iskustva sa tržištem. To je da država ulaže kao partner, ne kao subvencioner, kao neko ko poklanja pare, nego neko ko ulaže sa privatnikom pare. Dakle, ako hoćete da napravite fabriku zajedno, evo, mi ćemo uložiti svoje, imat ćemo 30% ili 40% kapitala svoga u toj fabrici. Dakle, od onoga što dobije ta fabrika od dobiti, ja ću imati svojih 40% kao država. I tu ne gubim ništa. Priča da se subvencionisanje isplati je potpuno besmislena, naročito u našem slučaju, jer vi subvencionišete najjeftinija radna mjesta koja se mogu zamisliti u Evropi. To su radna mjesta koja ne plaćaju porez zato što su ispod nekog minimuma, ne plaćaju čak ni porez na zaradu. Imaju minimalne neke doprinose za sve to. Vi ne možete na taj način indirektno vratiti pare koje ste dali tom preduzeću. Drugo, nemate nikakvu sigurnost da nakon 5 godina se gazda tog preduzeća prosto
okrene i ode. Da, to je stalan strah. Gospodine Bušatlije, hvala vam na vremenu koje ste odvojili za naše gledalce. Bila je ovo tema dana, ostanite uz nas.